U Nišu je održan prvi okrugli sto i to o formiranju Nacionalne akademije za stručno usavršavanje u javnoj upravi. Ključna promena koju će doneti nove institucije jeste transformacija rada javnih službenika uz efikasno i profesionalno pružanje usluga građanima i privredi. Reforma javne uprave jedan je od prioriteta Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Prvi put biće uvedena obavezna edukacija za javne službenike na svim nivoima, u Republici i lokalnim samoupravama. Želimo i bolju državu i bolju efikasniju upravu, isto kao što žele to i svi građani. Drugi moment je bitan zbog ekonomske stabilnosti, konkurencije, koja je potrebna, koja traži između ostalog i bolju i efikasniju upravu. I treća stvar jeste zbog neprekidnih promjena koje su potrebne na usavršavanju u sistemu znanja samih državnih službenika. Akademija će javne službenike obučavati osnovnim veštinama i dodatnim znanjima, kao što je primjena zakona i propisa, pravila i procedura u radu, kako bi elektronska uprava u potpunosti zaživela. Deo učesnika okruglog stola, međutim, ima primjedbu da je edukacija, koja podrazumeva stalne odlaske na akademiju lociranu u Beogradu, u suprotnosti sa strategijom o decentralizaciji i depolitizaciji i da ta vrsta obuke već postoji u okviru stalne konferencije gradova i opština. Biće moguće, znači, uspostaviti određeni sistem akreditacije i na taj način decentralizovati određene programe, jer jednostavno imate 170 lokalnih samouprava, imate preko 28.000 službenika u državnoj upravi i još više stotina hiljada u javnim službama. Većina njih će biti obučena ovim sistemom i nemoguće da svi oni prođu kroz akademiju. Prema tome, neophodnost će biti da se upravo kroz akreditaciju određeni programi decentralizuju i se povere na izvršavanje i stalnoj konferenciji gradova i drugim, da kažem, lokalnim samoupravama. Okrugli sto u Nišu, prvo od ukupno četiri panel diskusije koje će tokom ove nedelje biti održane u sklopu javne rasprave o osnivanju Nacionalne akademije za stručno usavršavanje o javnoj upravi. Javna rasprava počela je 24. aprila i trajaće do 15. maja. Posle toga nacrt zakona o ovoj instituciji biće dostavljen Vladi Srbije na usvajanje.